B2G poslovni susreti koji su danas otpočeli u Naučno-tehnološkom parku imaju za cilj upoznavanje poslovanja i potreba preduzeća iz javnog sektora sa IT kompanijama, njihovim uslugama i gotovim rešenjima. Sprovodi se kroz odvijanje paralelnih sastanaka između predstavnika javnih preduzeća i IT kompanija u trajanju od pola sata. Danas ćemo organizovati uživo i skup uz poštovanje svih epidemioloških mera, naravno i uz poštovanje svih pravila. Imaće priliku predstavnici javnih preduzeća koji su prethodno prijavili da razgovaraju sa našim IT kompanijama, da predstave svoje izazove koje imaju u poslovanju i ono što može da se pretvori u digitalni nekakav proces poslovanja i rada, a sa druge strane IT kompanije će predstaviti ono što one nude tržištu i kako mogu da na takav način uspostave dijalog o kompanija koje se bave digitalizacijom i opet javni sektor, jer kažem ovo je B2G događaj koji je namenjen saradnji poslovnog sektora i javnog sektora. U okviru poslovnih susreta tokom oba dana učestvovaće prema Pešićevim rečima 12 renomiranih IT kompanija. IT kompanije i njihovi predstavnici na B2G događaju predstavljaju i nude mnogobrojne digitalne alate iz svog portfolija. Kao što je poznato, Parking Servis Čačak je među prvim firmama u gradu, među javnim preduzećima koje uvode digitalizaciju putem automatske naplate parkiranja na zatvorenim parkiralištima kao i SMS porukama u cijelom gradu. Ovo je jedan od mnogo značajnih stvari za rad kako našeg preduzeća, tako i nastavka saradnje u okviru cijelog grada. Ovaj skup je od izuzetnog značaja za nas, jer možemo da za predstojeću 2021. godinu isplaniramo neka nova sredstva u planu poslovanja i planu nabavki koji se tiču nekih novih tehnoloških rešenja. Mi imamo veliku bazu korisnika naših usluga, izuzetno razvijen sistem već što se tiče i umrežavanja računara i sistema video nadzora na udaljenim lokacijama, praćenja ruta kretanja vozila i tako dalje, ali evo tu smo da sagledamo neke nove inovativne sadržaje. Ovom prilikom svi sastanci se odvijaju licem u lice. Broj učesnika je ograničen, ali je otvoren za sve. Istovremeno, sa druge strane stola, učesnik, vlasnici ili predstavnici preduzeća iz javnog sektora iz Moravičkog okruga imaće priliku da saznaju nešto više o digitalizaciji poslovanja, razmene kontakte za neke potencijalne buduće saradnje i čuju kako to mogu da unaprede svoje poslovanje uz alate i usluge koje su im na raspolaganju. Sastanku su prisustvovali i predstavnici javnog energetskog preduzeća Toplana iz Kraljeva. Drago nam je da smo danas ovde, da vidimo kakvi su to novi trendovi u IT-u, koji su to servisi koji možemo poboljšati kvalitet naših usluga i na koji način ćemo biti dostupni našim sugrađanima. U suštini, javno energetsko preduzeće Toplana Kraljevo teži digitalizaciji, teži SCADA sistemima i svim onim drugim stvarima koje mogu pomoći i olakšati rad kako našim zaposlenima, tako i kvalitet usluga prema našim korisnicima, što je, da kažem, i jedan od primarnih ciljeva Toplane. B2G poslovni susreti su jedni u nizu događaja koji se odvijaju u okviru projekta SMES Digital, koji finansira Evropska unija u saradnji sa Vladom Republike Srbije kroz program EU Pro. Sam SMES Digital projekat ima za cilj sprovođenje digitalizacije srpske privrede kroz edukaciju savjetovanja, kao i saradnju između nosioca digitalnih tehnologija i preduzeća, bilo iz javnog ili privatnog sektora, koja žele da primene iste u svom poslovanju.